Andalusam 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 Andalusam. Sad imamo ovdje, znači imamo sunete od podni namaza. Pa nemamo puno, hajde da mi to završimo. Sunete od podni namaza, kaže varada enaha rakatan, lijena nebiju sallallahu sallam kane yusalli qableha rakatain, badeha rakatain. Kaže, ovdje govori o tome da li se klanjaju, znači suneti od podne. Da li se klanjaju, ono, kao što kod nas, kao što Nefi radi 4 od jedan put ili 2 po 2, o tome govori. Pa kaže on, prenešeno je da se klanjaju po 2 rekata, jer je poslanik sallallahu sallam klanjao 2 rekata prije, 2 rekata poslije. Što znači da se klanjaju po 2. Kaže, sallallahu alaihi wa sallam qableha arban wa badeha rekatin, i klanjaju, kaže, također 4 rekata prije farza podne namaza i 2 rekata. Znači nema vjerodostojnog hadisa na kojih se oslanjaju Hanefije i drugi koji su na tom stavu da se 4 rekata suneta prije podne namaza ili čak i kindije, potvrđeni sunet, da se klanjaju od jedan put 4 rekata. Njihov najjači dokaz to analogno na farz namaz. Znači njima je vjerodostojnog dokaza koji ukazuje na to i onaj hadis što ima u njemu ima slabosti. Ispravno je znači da se klanja po 2 rekata, se predaje selam na 2 rekata. Kaže وقال sallallahu alejhi ve sellem men salla arba'an qabla dhuhri wa arba'an ba'daha harrama Allahu lahmahu 'ala an-nar. I onda on navodi odakle taj hadis. Kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, klanja 4 rekata prije podne, 4 rekata nakon podne, Allah će mu zabraniti njegovo mjesto vatri. Gdje znači ovdje je došlo neobično to da se klanja 4 rekata nakon podne namaza. Za ovo da znamo ovo da se klanja 4 prije podne i 2 poslije podne, ali se klanja 4 poslije podne. To je došlo u ovom hadisu, ovdje nije naveo, tako nima ni kod vas to. Nema koji je hadis, odakle hadis, uglavnom skupina učenjaka, taj hadis diže na stepen prihvatljivog hadisa, da se može raditi po njemu. Druga skupina učenjaka kada smatraju da ima slabosti, da je slab i pogotovo opričane sa ovim vjerodostojnim hadisom koji su Buhari u Muslimu. U svakom slučaju, znači, po nekima je prihvatljivo, po nekima je slab. Slab hadis u smislu toga što ima dodato ovo da se klanja, znači mimo što se klanja 2 rekata nakon podne namaza, se klanja 4. A on nije naveo da je hadis, znači nije naveden ovim poznatim zbirkama. Kaže fadlu arba qabla dhuhri li'annahu sallallahu sallam lamma sallaha wa dawama 'alayha sa'alahu Abu Ayyub an sabab. Pa je rekao i kaže vrijednost klanjanja 4 rekata prije podne namaza, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao i kaže ustrajavao na njima, pa ga je pitao Ebu Ejub o razlogu toga. Pa je on govorio inneha sa'atun tuftahu abwabu sama'i fa ahbabtu an yurfa'a li fiha amalun salih. Kaže, to je vrijeme u kojem se, kaže, otvaraju vrata nebeska, pa ja volim da se na moja djela, znači, da se moja djela podignu u tom vremenu. Znači. A ovo se malo neobično, što ću u vrijeme podne namaza se podiže otvore nebeska. Mi znamo da kad se tu dešava. Ja, a sad na podne, što vidimo, samo s te strane hadis vidi se da je slab, a slab je. Znači, hadis je slab i bolje da ga nije spomenuo, ali neka treba i slabe hadise učiti. Da znaš da su slabi. Vakane yusalli rekatein badeha fi bejtihi. Šta kažeš? To je jedina slab, sam tekst je sporan. Vakane yusalli rekatein badeha fi bejtihi, kada klanjao bi, kaže, 2 rekata nakon podne namaza u kući. Jel' tako? Jesmo tako učili? Kad je došao onih hadisma iz Umdetul Ahkama. A? Jel' spomenuto za podne da klanja u kući? Nije spomenuto. A? Za podne ništa, a za ostale je sve spomenuto da je u kući. A on nam ovdje navodi hadis. Kaže, Vorubi anhu kane yusalli arba'an qablaha fi beiti, znači u slabom, Vorubi je kad to odmah išariti u slabom hadisu, da je došlo da je klanjao 4 rekata prije podne namaza
kući. A u stvari mi znamo iz Buharije Muslima da nije spomenuto da klanja u kući. Sunete od podne namaza. Jedino možemo reći da opće značenje onog hadisa, da je bolje klanjati na filu u kući nego u mešidu, da se po opće značenje tog hadisa odnosi i na podne namaz. I ima smisla s time dokazivati. Jer to su riječi tekst poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ovamo, znači, nemamo direktno precizirano. Da je ovdje, recimo, da je došlo u hadisu od Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, da su rekli, nije klanjao. I, da nije klanjao, u tom hadisu koji smo mi spomenuli, prešućeno je. Ali su navedeni ovi drugi hadisi. U svakom slučaju ima širine. Kaže, qada'u qabliyati ba'da dhuhri lema ruvija anhu enhu idha lem yusalli arba'an qabla dhuhri sallahunne ba'daha. Kaže, naklanjavanje suneta koji su prije farza, podne farz namaza, prenešeno je, znači, u slaboj predaj Ruvije, da bi klanjao nakon podne farz namaza. Kaže, وَقَدَاوُ الْبَعْدِيَّةِ بَعْدِ الْعَصْرِ لِأَنَّهُ لَمَّا شُغِلَ بَعْدِ الْعَصْرِ عَنْدِ رَكَعَتَيْنِ صَلَاهُمَا بَعْدِ الْعَصْرِ. Kaže, naklanjavanje suneta nakon podne namaza, da i oni koji se klanjaju nakon podne namaza, da je klanjao nakon što je klanjao farz od ikindije. Jer, kaže, jednom prilikom kada je bio zauzet, došla mu neka delegacija, bio zauzet, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa je došao nakon ikindije kući, pa je klanjao 2 rekata, pa je bio upitan od Seleme šta to on klanja, da iše i tako da nema više. Uglavnom, duga je ta tema, na filu koji je klanjao nakon ikindije namazu. To je malo komplikovana. Ima više hadisa potom. Da li to bilo neki poseban namaz koji on klanjao, a imamo ovo da je jednom naklanjavao, da je rekao da je naklanjavao jer je bio zauzet da klanja, da nije klanjao zbog te delegacije, nije klanjao sunete poslije podne. Što je tema za sebe. Uglavnom, to je potvrđeno, znači ovo je došlo u hadismu Buhari Muslima. I sljedeće, kaže, je džuzu en yusalli arban bi teslimi wahidin faqad ruvi anhu dalik. Kaže, dozvoljeno da klanja 4 rekata na koje se prije podne sa jednim selamom, sa predavanjem jednog selama kao što klanja Hanefije. Kaže, faqad ruvi anhu. Ruvi je, znači, besirati. Daf, znači, u formi slabosti hadisa, u slabom hadisu je to prenešeno. I to je tačno, znači, da je prenešeno to u slabom hadisu, nije vjerodostojno. Dobro. Kaže, el arba qabla asr, 4 rekata prije kindije. Kaže, sahha anhu, sallallahu alaihi wa sallam, qala rahimallahu imra'an, salla qabla al-asri arba'a. Da se Allah smiluje čovjeku koji klanja 4 rekata prije ikindije. Kaže, volem tutkar fi sunani ratib, a kaže, nije spomenuto u potvrđenim sunetima da se uklanja. Znači, nije tu bilo praksa poslanika, ali su ovi riječi prenesene. Međutim, ovaj hadis, ja ne znam kako on rekao, kaže, sahha anhu, došlo je vjerodostojno predaje od njega, a u stvari hadis je slab. I ocijenili ga tako mnogi učenjaci, Ibn Hadžera, Albanija i tako dalje. Možda da Albanija da digu, možda na stepen prihvatljiv, na osnovu više rivajeta, u svakom slučaju, znači, hadis je slab. Vjerodostojniji su one predaje da se klanja 2 rekata prije kindije. Ima više rivajeta, više hadisa, i u njima ima sve slabosti, ali bliže da se oni mogu dignuti na stepen prihvatljivog hadisa, odnosno se klanja 2 rekata prije kindije. Znači, ovaj hadis je slab. A vi znate u turskoj vojsci za vrijeme rata kako je bila. Kada treba neku utvrdu osvojiti, kada trebaju posebni ljudi s kerametima da uče. Pa onda kaže, izađe vojskovođa, kaže, ima li neko među vama da nikad nije propustio sunete i kindije? I kad se javi, koji se javi, oni idu i kad napadnu probiju. Ne može niko stati pred njima. To sprenosi, to spominjio. Ruj. Inače, s ovom pričom dokazuju bitnost klanjanja ikindijskih suneta. Ja. Uglavnom, naravno, došlo u slabom hadisu, daif hadisu, tako da to nije, prvo to nisu potvrđene suneti uopće, a i došlo su u slabom hadisu. Ako bi se moglo nešto da digne stepen prihvatljivog, to su 2 rekata da se klanja.
Andalusam Andalusam